Poštovani građani, i danas, kao i svakog dana, nadležne institucije pojedinačno i zajednički pripremaju odgovore na sve ono što su aktuelni izazovi koronavirusa i za ono što bi moglo da uslijedi. Prognoze koje se mogu čuti iz regiona i sa globalnog nivoa su svakim danom sve više zabrinjavajuće. Raste broj oboljelih i, nažalost, bilježi se sve veći gubitak života. U Crnoj Gori činimo sve da odložimo pojavu koronavirusa, a kad ga registrujemo, da spriječimo njegovo nekontrolisano širenje i obezbijedimo najbolje moguće medicinsko zbrinjavanje. Ova situacija je nova za sve zemlje i zato Crna Gora s pažnjom prati i analizira iskustva drugih i nastojimo da obezbijedimo najbolja rješenja. Smatrali smo i dalje smatramo da su već uvedena ograničenja i mjere bile opravdane i da je to bio odgovoran pristup. Dobili smo i najbolju potvrdu za to, reakciju naših građana. Zbog toga ćemo danas ograničenja proširiti i uvesti dodatne mjere. Kompletno zatvaranje graničnih prelaza za sve strance, osim za strance sa stalnim ili privremenim boravkom u Crnoj Gori i strance koji upravljaju motornim vozilima kojima se obavlja promet roba. Promet robe za potrebe Crne Gore, kao i za tranzit, ostaje nesmetan uz posebne mjere zdravstveno-sanitarnog nadzora. I ovom prilikom saopštavamo da Crna Gora ne zatvara i nikada neće zatvoriti granice za svoje građane. Naprotiv, posebna pažnja i briga će se upravo usmjeriti u pravcu zbrinjavanja naših građana, naših studenata, naše djece, koja su zbog situacije u drugim državama moraju vratiti svojim kućama. Od danas uvodimo sljedeće nove mjere. Obavezna samoizolacija u porodičnom smještaju za sve crnogorske državljane, kao i za strance koji imaju stalni ili privremeni boravak, koji dolaze iz inostranstva u trajanju od 14 dana. Zabrana pružanja ugostiteljskih usluga u hotelima, osim za prijavljene goste. Zatvaranje disko klubova i noćnih klubova. Zatvaranje ugostiteljskih objekata, kafića, kafana, kafeterija, restorana i barova, osim ugostiteljskih objekata koji dostavljaju hranu i omogućavaju preuzimanje hrane i obroka uz zabranu boravka gostiju i u tim objektima. Zatvaranje tržnih centara. Zatvaranje dječjih igraonica. Zatvaranje fitness centara. Zatvaranje kazina, kladionica i kockarnica. Ograničavanje broja kupaca u odnosu na površinu prodajnog objekta. Ove mjere su privremenog karaktera i primjenjivaće se 15 dana od dana na stupanju na snagu ove naredbe, koja inače će večeras biti objavljena i večeras stupa na snagu. Poštovani građani, nove mjere uz one koje su započete jedino mogu da nam osiguraju povoljnu poziciju u suprotstavljanju ovoj opasnoj epidemiji. Po standardima Svjetske zdravstvene organizacije mi imamo šansu da iz ove opasnosti izađemo sa minimalnim posljedicama. Zbog toga su mjere socijalnog distanciranja nužnost i molimo da ih tako i razumijete. Želim da se osvrnem na još jedan važan aspekt koji se odnosi na aktuelnu situaciju. Imali smo začetak širenja panike i nesigurnosti. Uvjeravamo vas da će država pronaći mehanizme
da to suzbije, a istovremeno da obezbijedi ono što je građanima i neophodno. Crna Gora je izgradila veoma široko nabavno tržište u regionu i šire. Imamo vitalan i konkurentan sektor trgovine. Imamo svoje luke koje su najbolja kopča sa svjetskim tržištem i konačno odlučnost Vlade da nađe adekvatne odgovore na sve izazove. Zbog toga neke odluke iz okruženja kojima svjedočimo ovih dana predstavljaju samo nepotrebno odricanje od tržišta Crne Gore i ne treba ni na koji način da brinu sve naše građane. Predsjednik Vlade će ovih dana pokrenuti regionalnu inicijativu kako bi zainteresovane države u regionu zajednički definisale najbolje moguće odgovore u odnosu na zajedničke potrebe i probleme, uključujući poseban režim promet roba u ovoj specifičnoj situaciji. Vlada Crne Gore iskazuje spremnost da kapacitete svojih luka stavi na raspolaganje državama u regionu, kao izraz razumijevanja, saradnje, otvorenosti, podrške koja je potrebna svima nama u regionu. Ovom prilikom želimo u ime Vlade da pošaljemo poruku i svim privrednicima u Crnoj Gori da se moramo pridržavati svih naredbi i uvažavati preporuke koje su kreirane sa ciljem zaštite zdravlja i života svih naših građana. Evidentirali smo brojne svijetle primjere, ali i one druge. Pažljivo pratimo i evidentiramo te slučajeve. Od nedozvoljavanja zaposlenima da budu sa svojom djecom mlađom od 11 godina do neosnovanog podizanja cijena i prema njima ćemo preduzeti sve adekvatne mjere. Pozivamo građane da prijave takve slučajeve. Nadležni organi će ih istražiti i adekvatno reagovati. I ovom prilikom naglašavamo važnu ulogu vas medija i pozivamo na otvorenu i partnersku saradnju. Svaka informacija u ovim situacijama nosi dodatnu težinu i ukoliko imate bilo kakvih nedoumica, pozivamo vas da ih zajedno otklonimo. Nijesu vam potrebni poverljivi izvori. Dosljedno poštovanje svih zajedničkih usvojenih procedura, pravila i preporuka u ovakvim situacijama nema alternativu. Pozivamo građane da budemo složni, da budemo solidarni, da budemo odgovorni, da udružimo snage i jedino tako možemo dati zajednički najbolje moguće odgovore. Najveći teret pašće svakako na zdravstvene radnike, jer su oni na prvoj liniji odbrane. Uvjereni smo da će oni svoje zadatke obaviti efikasno i odgovorno, a u ime Vlade poručujem da ćemo imati i poseban odnos poštovanja prema njihovom trudu i njihovim odricanjima. Upravo zahvaljujući vrijednoj administraciji, našim zdravstvenim i javnim službama, odnosno svim do sada preduzetim mjerama, Crna Gora za sada adekvatno odolijeva ovom izazovu. Molimo svakog pojedinca da poštuje preporuke, da pomogne sebi i svojim najbližima, a samim tim i cijelom društvu, da sačuvamo zdravlje i živote svih naših građana.
Na sjednici Nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti održanoj 15. marta 2020. godine, a na predlog Instituta za javno zdravlje, ovo tijelo donijelo je naredbe za preduzimanje dodatnih privremenih, a obavezujućih mjera za sprečavanje širenja novog koronavirusa. Donesene su naredbe u cilju očuvanja zdravlja stanovništva. Zdravstveni sistem ove zemlje učinio je sve da pravovremeno odgovori ovom globalno javnom zdravstvenom problemu. Da smo uradili dobar posao govori činjenica da do ovog trenutka nemamo potvrđen slučaj. Iako nemamo do sada potvrđen nijedan slučaj inficiranja novim koronavirusom, kao odgovorni donosioci odluka, ovdje smo da kažemo da su donesene mjere obavezujuće za sve građane Crne Gore. Na svima nama je da pokušamo da spriječimo prije svega importaciju, a onda i širenje zaraze. Ne smijemo dozvoliti neodgovornosti i moramo biti svjesni ozbiljnosti situacije koja je danas zajednička nevolja cijelog svijeta. Sve mjere koje donosi država mogu dati rezultate samo ako svi pokažemo maksimalnu stopu lične i kolektivne odgovornosti. Sada ću vas upoznati sa sadržajem naredbe od 15. marta 2020. godine i naredbe o dopuni naredbe od 13. marta 2020. godine. Na osnovu člana 55. stav 1. tačka 2, 4, 6 i 9 Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, na predlog Instituta za javno zdravlje Crne Gore, Ministarstvo zdravlja donijelo je naredbu za preduzimanje privremenih mjera za sprečavanje unošenja u zemlju, suzbijanje i sprečavanje prenošenja novog koronavirusa. Član 1. Naređuju se privremene mjere radi sprečavanja unošenja zaraznih bolesti u zemlju, suzbijanja i sprečavanje prenošenja u druge zemlje, kao i zaštitu stanovništva od novog koronavirusa i to: pod 1. Zabrana ulaska strancima, osim strancima sa stalnim ili privremenim boravkom u Crnoj Gori i strancima koji upravljaju motornim vozilima kojima se obavlja promet robe. Promet robe za potrebe Crne Gore, kao i za tranzit, ostaje nesmetan, uz posebne mjere zdravstveno-sanitarnog nadzora. Pod 2. Obavezna samoizolacija za sve crnogorske državljane, kao i za strance koji imaju stalni ili privremeni boravak u Crnoj Gori, koji dolaze iz inostranstva, a na osnovu rješenja zdravstveno-sanitarne inspekcije. Samoizolacija podrazumijeva boravak u porodičnom smještaju uz praćenje zdravstvenog stanja ovog lica, kao i svih članova domaćinstva koji se zadese u tom porodičnom smještaju od strane nadležne higijensko-epidemiološke službe u trajanju od 14 dana. Pod 3. Zabrana pružanja ugostiteljskih usluga u hotelima, osim za prijavljene goste. Pod 4. Zatvaranje disko klubova, barova i noćnih klubova, odnosno barova. Pod 5. Zatvaranje ugostiteljskih objekata, kafića, kafana, kafeterija, restorana i barova, osim ugostiteljskih objekata koji dostavljaju hranu i omogućavaju preuzimanje hrane i obroka uz zabranu boravka gostiju u samim objektima. Pod 6. Zabrana obavljanja trgovinskih i ugostiteljskih usluga u tržnim centrima. Pod 7. Zatvaranje dječjih igraonica. Pod 8. Zatvaranje fitness centara. 9. Zatvaranje kazina, kladionica i kockarnica. 10. Ograničavanje broja kupaca u odnosu na površinu prodajnog objekta, tako što na 10 kvadratnih metara površine prodajnog objekta može da se nalazi samo jedan potrošač. U prodajnom objektu, nezavisno od površine, ne može da boravi više od 50 potrošača u isto vrijeme. Izuzetno, za tržnice i pijace, broj kupaca koji istovremeno mogu da budu u objektu ograničava se do 100 potrošača. 11. Obaveza odgovornih lica u trgovinskim objektima da obezbijede, odnosno označe rastojanje od najmanje 2 metra između lica koja se nalaze ispred prodajnih objekata, na kasama i sektorima u kojima se roba uslužuje od strane zaposlenih lica u prodajnom objektu. 12. Obaveza odgovornih lica u trgovinskim objektima da za svoje zaposlene obezbijede primjenu mjera zaštite zdravlja propisanih od strane Instituta za javno zdravlje Crne Gore. 13. Obaveza odgovornih lica u trgovinskim objektima da na ulazu u prodajni objekat istaknu obavještenje o maksimalnom broju lica koja se u tom objektu mogu istovremeno nalaziti i da organizuju sprovođenje ove mjere. 14. Obaveza opština, glavnog grada i prijestolnice
da u saradnji sa opštinskim kriznim štabovima identifikuju potencijalne objekte za sprovođenje mjera karantina u skladu sa pravilnikom o bližim uslovima i načinu organizovanja i sprovođenja zdravstvenog nadzora i karantina i uslovima koje moraju da ispunjavaju objekti za smještaj u karantin i predlože Ministarstvu zdravlja za dalju proceduru određivanja karantina. Mjere iz stava 1 ovog člana su privremenog karaktera i primjenjivaće se 15 dana od dana od stupanja na snagu ove naredbe. Član 2. Posebni slučajevi koji su predmet međudržavne saradnje i potreba od posebnog državnog interesa, a naročito za potrebe javnog zdravlja, razmatraće i o njima odlučivati Nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti. Član 3. Nepostupanje po mjerama iz člana 1 ove naredbe podliježe krivičnoj odgovornosti u skladu sa članom 287 i 302 Krivičnog zakonika Crne Gore. Član 4. Ova naredba stupa na snagu danom objavljivanja u službenom listu Crne Gore. Na osnovu člana 55 stav 1 tačka 2, 4 i 9 Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, na predlog Instituta za javno zdravlje Ministarstvo zdravlja donijelo je naredbu o dopuni naredbe za preduzimanje privremenih mjera za sprečavanje unošenja u zemlju, suzbijanje i sprečavanje prenošenja novog koronavirusa. Član 1. U naredbi o preduzimanju privremenih mjera za sprečavanje unošenja u zemlju, suzbijanje i sprečavanje prenošenja novog koronavirusa, broj 8-501/20-129 od 13. marta 2020. godine, u članu 1 stav 1 tačka 2 briše se. U tački 6 poslije riječi u zdravstvu dodaje se zarez i sljedeće riječi: Ministarstvu odbrane, Ministarstvu unutrašnjih poslova, Upravi policije, Upravi carina, Upravi za inspekcijske poslove, Upravi za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove, Ustanove za smještaj lica iz oblasti za socijalnu i dečiju zaštitu, Upravi za izvršenje krivičnih sankcija, službama zaštite i spašavanja, kao i u drugim organima i službama za koje Nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti ocijeni da je njihova djelatnost neophodna za vrijeme trajanja navedenih mjera. Poslije tačke 6 dodaje se nova tačka koja glasi 6a. Prekid rada prvostepenih socijalno-ljekarskih komisija u oblasti socijalne i dječje zaštite u centrima za socijalni rad. Član 2. Ova naredba stupa na snagu danom objavljivanja u službenom listu Crne Gore. Zahvaljujem.